Prva dva dana nove radne sedmice Srbija će biti pod uticajem blago povišenog polja visokog vazdušnog pritiska. Preovlađivaće vedro, a samo ponegde u brdsko-planinskim predelima može biti kiše ili kratkotrajnih pljuskova. Sa Mediterana će ponovo stizati malo topliji vazduh. U proseku toplije za 3 do 4 stepena. Posle jutarnje magle po kotlinama i visoravnima jugozapadne Srbije, u toku dana biće pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost i toplo, prognoze Hidrometeorološkog zavoda za 22. julski dan. Kratkotrajna kiša ili lokalni pljuskovi s grmljavinom očekuju se uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Jutarnja temperatura od 18 do 22 stepena, najviša dnevna od 31 do 34 stepena.